Dobroveče. Ja sam Maja Bojić, gledate Vesti, Narodne televizije. Priština objavila listu nepoželjnih Srba na Kosovu i Metohiji do izbora. Međunarodna zajednica ćuti. Haradinaj, takse ne treba ukinuti, već pojačati. Kneževiću prete likvidacijom, nastavljam sa objavljivanjem snimaka dok režim ne padne. Moskva i Damask, Amerikanci da odmah napuste Siriju. Za zabranu zvaničnicima Beograda da ulaze na autonomnu pokrajinu Kosovo i Metohiju, dok traje kampanja za izbore zakazane za 6. oktobar, Priština je dobila prećutnu saglasnost Amerike. Vašington je prethodno podržao još jedan skandalozan potez Prištine da se zabrani glasanje na izborima građanima sa srpskim dokumentima. Na spisku nepoželjnih praktično se nalaze svi za koje Priština proceni da će na bilo koji način dati svoj doprinos u kampanji, pa je tako u ponedeljak onemogućen ulazak u pokrajinu pomoćniku direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju Borislavu Tajiću. Njemu je na administrativnom prelazu Brnjak rečeno da je na listi osoba kojima je zabranjen ulaz. Na meti zabrane Prištine proteklih dana našli su se i drugi predstavnici Kancelarije za Kosovo i Metohiju, Damjan Jović, Dušan Kozarev i Petar Petković. Jetli Izibera je savjetnik odlazećeg takozvanog ministra spoljnih poslova Bedžeta Pacolija, u nedelju se oglasio na svojoj Facebook stranici i poručio da zvaničnicima Beograda neće biti dozvoljeno da sprovode predizbornu kampanju i prete Srbima na Kosovu. Iz Kancelarije za Kosovo i Metohiju, sa druge strane, ovu zabranu vide kao paničan strah Prištine od srpskog političkog jedinstva i optužuju Prištinu da je učinila Srbe sa Kosova i Metohije žrtvama političkog nasilja, kršenja ljudskih prava i nedemokratskog postupanja. Kandidat za takozvanog premijera samoproglašenog Kosova, Ramuš Haradinaj, kaže da takse od 100% na uvoz robe iz centralne Srbije i Bosne i Hercegovine ne treba ukinuti, već pojačati, prenosi Koha. Haradinaj kaže i da Srbija ne treba da traži nešto u zamenu za priznanje, već da treba da prizna samoproglašeno Kosovo, pa čak i da se izvini ili plati odštetu. Taksa je instrument za stvaranje izbalansirane vrednosti za priznavanje i moramo da je osnažimo. Velika je anomalija da Srbija traži nešto. Kao žrtva morali smo da tražimo nešto, priznanje plus izvinjenje ili odštetu, a kod nas se događa suprotno, rekao je Haradinaj. On je naveo da je kao premijer pokazao ko je gazda u kući na Kosovu, te da je uspeo da zaustavi ideju o razmeni teritorija i da pokrene druge procese, poput vojske i zakona o Trepči, prenosi Kosovo online. Portal Koha je preneo i da je Haradinaj izjavio da je Crna Gora bila korektna sa Kosovom, počevši od rata sa Srbijom. Crna Gora je nakon dugo vremena promenila smer. U posljednjem ratu neki od nas su kod njih našli utočište. Sada su priznali našu nezavisnost, rekao je Haradinaj. Komentarišući pitanje razgraničenja samoproglašenog Kosova i Crne Gore, Haradinaj je izjavio da je bilo grešaka, ali da je o tom pitanju razgovarao sa crnogorskim liderima i da je verovao da će u saradnji sa njima biti postignut dogovor da se isprave greške. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić izjavio je da mu je francuski predsjednik Emmanuel Macron rekao da će se nakon izbora na autonomnoj pokrajini Kosovo i Metohija, koji su najavljeni za 6. oktobar, aktivno uključiti u dijalog Beograda i Prištine. On je dodao da se sa Macronom sastao na marginama 74. Generalne skupštine Ujedinjenih nacija u Njujorku. Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik rekao je da će srpska strana narednih dana najverovatnije usloviti formiranje vlasti na nivou Bosne i Hercegovine time da strane sudije odu iz Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. I mi ćemo sada, kao neki drugi, početi da uslovljavamo formiranje vlasti, poručio je Dodik. Dodik je rekao da je nedavni poziv lidera SDA Bakira Izetbegovića, kandidatu SNSD-a, za predsjedavajućeg saveta ministara da iznese svoj program nakaradan, jer ga predsjedništvo Bosne i Hercegovine nije ni imenovalo. Izetbegović kaže da traži sprovođenje sporazuma lidera SNSD-a, HDZ-a i SDA od 5. avgusta, iako tamo piše da on ne važi ako se ne realizuje za 30 dana. To je besmisleno. On je podsjetio da se sin Alije Izetbegovića ponaša kao njegov otac, koji je odustao od sporazuma koji su mogli da spreče krvoproliće tokom posljednjeg rata u Bosni i Hercegovini. Vlasnik Atlas grupe Duško Knežević tvrdi da mu prete likvidacijom. Ipak on je poručio da će nastaviti sa objavljivanjem snimaka dok režim ne padne. Naime, Knežević je dobio preteću poruku da će biti ubijen ako objavi 7. snimak. Svestan sam rizika koji nosi ova moja borba protiv kriminalne hobotnice porodice Đukanović. Već sam imao 3 napada i zastrašivanje porodice u Londonu. Spreman sam i na najgore,
Ja se ne povlačim, bit će još snimaka i videa, 7, 8, 20, 100, sve dok režim ne padne ili me mafija ubije. Magazin Geopolitika. Gradite svoj identitet. Predsjednik Rusije Vladimir Putin ratifikovao je konvenciju o pravnom statusu Kaspijskog mora, a odgovarajući zakon objavljen je na zvaničnom portalu za pravne informacije Rusije. Konvencija je potpisana u Aktau 12. augusta 2018. Državna Duma Rusije usvojila je dokument 19. septembra, a Savet Federacije ga je odobrio 25. septembra. Konvencija utvrđuje režim plovidbe i pravila kolektivne upotrebe voda Kaspijskog mora. Uvode se mehanizmi za utvrđivanje granica teritorijalnih voda i ribolovnih zona, razgraničenje Kaspijskog mora na sektore, uslovi za polaganje podvodnih kablova i cevovoda i drugih pitanja saradnje između obalskih država. Jedan od osnovnih principa konvencije je odsustvo oružanih snaga koje ne pripadaju zemljama regiona u Kaspijskom moru. Koordinacioni štabovi Rusije i Sirije traže od Amerike da napusti okupiranu teritoriju Sirije jer komanda američkih trupa u zoni El-Tanf nije u stanju da ispuni preuzete obaveze za realizaciju operativnog plana Ujedinjenih nacija, navodi se u hitnom zajedničkom saopštenju koordinacionih štabova. Štabovi su se također obratili regionalnim predstavnicima Ujedinjenih nacija, odgovornim za rešavanje humanitarnih pitanja u Siriji, sa zahtevom da daju procene akcija Sjedinjenih američkih država. Budući da komanda američkih trupa u zoni El-Tanf pokazuje nesposobnost da obezbedi obaveze koje su Sjedinjene američke države preuzele u realizaciji operativnog plana Ujedinjenih nacija, zahtevamo da američka strana odmah napusti okupiranu teritoriju Sirije i dozvoli legitimnoj sirijskoj vladi da uspostavi ustavni poredak i očisti ovo područje od terorista. U saopštenju se dodaje i da je plan za povlačenje civila iz izbegličkog kampa Rukban u Siriji propao jer Sjedinjene države nisu ispunile svoje obaveze. Da bi konačno rešila problem izbegličkog kampa, sirijska vlada je podržala plan koji su razvile Ujedinjene nacije za izvođenje preostalih stanovnika Rukbana. Praktični deo operativnog plana predviđao je povlačenje Sirijaca u serijama od 2 do 2,5 hiljade ljudi u petodnevnim ciklusima, sve do konačnog povlačenja svih civila koji žele da napuste logor. Građanski sukob u Siriji traje od 2011. godine. Godine 2014. počela je vojna intervencija Sjedinjenih država i njenih saveznika, koji svoje operacije protiv Daješa u regionu sprovode bez poziva Damaska i odobrenja Ujedinjenih nacija. Vašington podržava takozvanu umerenu opoziciju i zalaže se za smenu vlasti u Siriji. Rusija je sa svoje strane, na poziv lidera države Bašara el-Asada, od 2015. godine sprovodila vojnu operaciju u bliskoj saradnji sa vladinim trupama. Moskva je 2017. objavila da je Daješ poražen i počela sa povlačenjem svojih jedinica sa teritorije Sirije. Kina je na vojnoj paradi povodom 70-godišnjice osnivanja Narodne republike Kine pokazala novu supersoničnu stratešku krstareću raketu DF-100 ili CJ-100. U medijima se ranije pojavila informacija da ove rakete mogu da savladaju američke protivraketne sisteme i da pogode ciljeve na velikoj udaljenosti. U Pekingu je održana najveća vojna parada u kineskoj istoriji. U njoj je učestvovalo gotovo 15.000 vojnika Narodno-oslobodilačke vojske Kine, 580 jedinica tehnike, 160 aviona i helikoptera. Kineski predsjednik Xi Jinping rekao je da će vojska odlučno štititi kineski suverenitet, bezbednost i razvoj, kao i da će čvrsto podržati mir u svetu. On je dodao da zemlja mora da održi trajni prosperitet i stabilnost u Hong Kongu i Makau, kao i da promoviše mirni razvoj odnosa sa samoupravom Tajvana. Gledali ste vesti Narodne televizije. Prijatno večer.